Ova knjiga uči će vas sasvim drugačijem pogledu na svijet, bez predrasuda i lažnih istina. Slijedeći saznanja i upustva iz knjige dobija se punoća kvaliteta života, praćenih zdravljem i srećom, koji nam daju osjećaj da smo živi i uživamo u životu. Knjiga obrađuje nekoliko tema, od ishrane, utjecaja psihe na zdravlje, pa do lifestyle savjetovanja. Knjiga ima nekoliko poglavlja, jako je teško prepričati je, pošto, kažem, zadire u sve sfere života. Obzirom da je zdravlje po definiciji Svjetske zdravstvene organizacije stanje aktivnog fizičkog, psihičkog, odnosno mentalnog, socijalnog, i od 96. godine uveden je aneks kao dodatak, znači i duhovnog zdravlja, znači pominje se i ta dimenzija. Suština je, znači, da svi ti segmenti budu optimalni da bi čovjek mogao biti, znači, i zdrav i srećan, i da bi funkcionisao kao jedna dostojanstvena zdrava ličnost, mogao da formira porodicu, da učestvuje, znači, u društvu, ispunjava svoje socijalne obaveze i odgovornosti, a samim tim društvo dobija kvalitetnog pojedinca i samim tim i ono postaje kvalitetnije. Prvo, znači, zavisi od karaktera čovjeka šta je za njega sreća. Svi mi sreću doživljamo na različite načine, svi imamo svoje životne puteve, želje i tako dalje. E sad, suština knjige je da svako sebe pronađe. Zato ja kažem, knjigu je nemoguće prepričati, evo sad ovako pred vama. Znači, mora svako da uđe u tu, znači, temu i da tačno nađe koji su to momenti, šta on to može na svom ličnom planu doprineti, znači, svome zdravlju. Ljubav je pokretač svega, dopire do svakog dijela tijela i ima čudesnu snagu da pokrene cijelo tijelo i um. To je često recept za iscjeljenje od mnogih bolesti kada ništa drugo nije od pomoći. Nemojte imati nikakvu mržnju u srcu, budite zdravi i srećni, poručuje autorka.